الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. لك سبح الله زهر الله سبحانه وتعالى، لك الصلاة والسلام على شيخ وصنيك الله ومليك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، a njegove časne ashaabe i sve one koji slijede pravi put do sudnjeg dana. Prošli put smo govorili, počeli smo govoriti precizno određenim kaznama u islamu, odnosno islamskom pravu, ili kitab al-hudud, pa smo govorili o kazni za blud, odnosno za zinaluk. Spomenuli smo prije svega da za neoženjene ili neudate kazna za dokazani blud je 100 udaraca bićem i protjerivanje iz mjesta stanovanja na godinu dana. A za one koji su u braku, u šerijetski ispravnom braku, rekli smo da je za njih žestoka kazna kamenovanjem smrti. Još smo u tom poglavlju, ostalo nam je nekoliko hadisa, došli smo do 1039. hadisa, koji je naslovljen u vraćanju onoga ko prizna blud 4 puta, rupi za kamenovano, odgađanju izvršenja kazne za trudnicu dok rodi i dženazi za bludnike koji je kamenovan. Burejde radijallahu anhu prenosi da je Muad ibn Malik lesnog i došao Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallame i rekao: Allahu poslaniće, ja sam sebi počinio nasilje i učinio blud, želim da me očisti. Poslanik alejhi salatu vesselam ga je vratio. Sutradan je ponovo došao i rekao: Allahu poslaniće, ja sam počinio blud. Poslanik alejhi salatu vesselam ga je ponovo vratio. Potom je nekog poslao u njegov narod, odnosno njegov plemen. I zaslanik je pitao: da li vam je poznat neki mentalni nedostatak kod Maiza? Da li mu nešto zamjerite? Rekli su: mi ga poznajemo kao potpuno zdrava i po onome što znamo, on je jedan od naših dobrih ljudi. Majz je došao je 3. put. Poslanik alejhi salatu vesselam je ponovo poslao izaslanika, ponovo ih je upitao o njemu, pa su mu ponovo potvrdili da je normalan. Kada je došao 4. put, iskopana je rupa, a potom je poslanik alejhi salatu vesselam naredio da dovedu Majza, pa je kamenovan. Ova je predaja, ovaj dodatak da je iskopana rupa, da se spominje u hadisu, je izniman dodatak, to je slab. Nekim predajama se spominje da nije kopana rupa. Potom je došla Glavidija, to je ta žena, i rekla: Allahu poslaniće, počinila sam blud, pa me očisti. Poslanik alejhi salatu vesselam ju je vratio, pa je sutradan došla i rekla: zašto me vraćaš? Možda ćeš me vratiti kao što si vratio Maiza, tako mi Allaha, ja sam trudna. Poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: kad nećeš da to prikriješ i pokaješ se, onda te neću vraćati, idi sačekaj dok se ne porodiš. Kada se porodila, došla je sa djetetom zamotanim u peleni i rekla: evo, rodila sam ga. Poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: idi i doji ga sve dok ne mogne jesti hranu, dok se ne mogne hraniti samo. Dijete je naraslo i počeo jesti hranu, pa ga je ona dovela, a u ruci je bila korica hljeba. Ona reče: Allahu poslaniće, evo, odbila sam ga i sada jede hranu. Potom je dijete dato nekom muslimanu. Naređeno je da ju se iskopa rupa do prsa, postavljena je u nju, a zatim je ljudima bilo rečeno da je kamenuju. Prišao je Halid ibn Velij, uzeo kamen i udario je u glavu. Krv ga je poprskala po licu. Proklinjao ju je. To njegovo proklinjanje Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je čuo, pa je rekao: polako Halide, tako mi onoga čuje ruci moja duša, učinila je takvo pokajanje koje kada bi učinio onaj koji je varao pri prodaji, bilo bi mu oprošteno. Potom je naredio da se pripremi, odnosno da se opremi, klanjao je dženazu, zatim je ukopana. Ovdje imamo nekoliko važnih propisa vezanih za ovaj hadis i sprovođenje ove kazne nad bludnikom ili bludnicom. Prvo je da je sunnet utvrditi, odnosno potvrditi da je zaista dotična osoba da je počinila blud. I zato je poslanik alejhi salatu vesselam ovako i postupio. 3 puta je vraćao
i četvrti put tek priznao, nakon što je ispitao njegov narod, njegove su narodnjake, da li je zaista on, je li u redu mentalno, da li je zdrav, ispitao o njemu. Znači, poslanik alejhiselatu vesselam, kao što vidimo, je tako i praksa u pismu, u šerijetu, praksa je da se kazna sprovodi samo ako ne postoje nikakve sumnje da je djelo počinjeno i da nema nikakvih drugih okolnosti koje bi mogle, je li, spriječiti ova izvršenje kazne. Znači, mora se u potpunosti sve eliminirati, vidjet ćemo kasnije kod ovaj kazne za krađu. E sad, islamski učenjaci se razilaze da li je dovoljno da jednom se prizna. Neki kažu dovoljno da jednom se prizna, da jednom prizna da je počinio blud i da... Međutim, džumhur ulema ili većina je da se četiri puta, u stvari, je li tri puta, četiri puta se sprovodi kazna, da se treba priznati i nakon toga tek sprovesti kaznu. U drugom slučaju, kod ove žene, Davidije, ona je došla i poslanik alejhiselatu vesselam odmah je prihvatio njeno priznanje. Zbog čega? Zbog toga što je bila trudna i to je jasan dokaz. Jasan je dokaz. Njena trudnoća, ona nije morala to potvrđivati četiri puta. I poslanik alejhiselatu vesselam ovom hadisu je vratio joj, znači nije sprovodio kaznu dok se ona ne porodi, pa je ponovo vratio dok dijete, pa nakon dvije godine, dok dijete doji i dok ne počne samo da jede. I ona je bila ustrajna u tome da se sprovede kazna. I Manis i ova žena Davidija. Što jasno govori o njihovom iskrenom pokajanju. Mada poslanik alejhiselatu vesselam htio je onako indirektno da oni promijenu svoju izjavu, svoje priznanje i da to oni riješe sa Allahom. Mi smo i prošli put govorili o tome da čovjek u tom slučaju da se može iskreno pokajati i to sa Allahom riješiti, odnosno iskreno se pokajati Allahu i ako uz Allahu dozvoli rahmet, to će biti oprošteno. Ali oni su htjeli da se očiste na ovome svijetu zato što jedna neizvjesnost. Čovjek nije siguran da mu Allah oprosti. Nije siguran koliko je teško to djelo koje je uradio. I on želi da se očisti na ovome svijetu. Jer pravilo je da onaj ko iskusi kaznu šerijetsku na ovome svijetu za određeni čin ili zlodjelo, na ovom svijetu neće snositi nikakvu odgovornost. Nakon što je ova Gavidija kamenovana, vidimo da su neki ashabi proklinjali zbog tog njenog čina. To je naravno bila greška kada je došlo do poslanika alejhiselatu vesselam, ukorio je Halida i rekao nemoj, ne tako mi Allaha, nemoj tako činiti, polako Halide. Jer ona se pokajala, to je, znači radi se o iskrenoj vjernici, znači ne radi se o nevjernicima. Oni koji čine ta djela kome se desi to da učini pa se pokaje, to su iskreni vjernici, znači to njeno pokajanje je bilo kao dovoljno, kao kaže poslanik alejhiselatu vesselam, čak i za onoga koji vara pri prodaji, što jasno govori da je, mi smo o tome govorili prije, da smo govorili kupo prodaje, da varanje pri prodaji, da je to grije u rangu zinaluka ili još veći, da još teži grije. Jer u ovom slučaju u zinaluku činimo zulum sami sebi, kao što kaže Majs kada je došao, učinio sam nepravdu sebi, zulum sebi, nasilje, jer čovjek kad čini taj grijeh prema sebi, samo sebi štetu čini. Dok kada varamo, činimo i sebi štetu. Kada varamo pri kupoprodaji, i sebi štetu činimo, a činimo štetu drugom insanu. Zato je taj grijeh težak. I zato poslanik alejhiselatu vesselam kaže da učinila je takvo pokajanje koje kada bi učinio onaj koji vara prodaje, da bi bilo dobro. Zatim je na redu da se opremi, znači nije bačena u ruku, zatrpana, nego kao muslimanka je opremljena, okupana, jeli? I poslanik joj je klanjao dženazu, zatim ukup. Što znači da muslimana kome se sprovede šerijetska kazna, on je častan. To je šerijetska kazna je samo kazna ili čišćenje od grijeha za taj dotični grijeh.
Sljedeći hadis, kamenovanje židova, stanovnika islamske države za blud, kaže Abdullah ibn Omer radijallahu anhu prenosi da su Allahom poslaniku a.s.v. dovedeni židov i židovka koji su pričinili blud. Poznate da su židovi živjeli u Medini, da je poslanik a.s.v. zatekao, bilo su plemena jel, u Medini. I oni su, i to je pravilo da se njima sudi prema njihovom vjerozakonu, odnosno prema Allahovoj knjizi koju oni slijedi. Kaže Allahov poslanik a.s.v. je otišao kod židova i upitao i šta se kaže u Tevratu za ono ko počini blud. Rekli su, pocrnimo im lica, stavimo ih na dva magarca, okrenuti im lice prema repu i tako ih vodamo po gradu. To su oni kazali, židovi. Poslanik a.s.v. je rekao, doneste Tevrat ako mislite mi dobro. Donijeli su ga i počeli čitati. Kada su došli do ajeta koji govori o kamenovanju, mladić koji je čitao stavio svoju ruku na taj ajet i čitao ono što je ispred i iza tog ajeta, pokrio taj ajet. Je taj citat. Abdullah ibn Selam, koji je bio sa Allahovim poslanikom a.s.v. je rekao poslaniku, naredi mu neka podigne svoju ruku. Kada bi je podigao ispod nje bio ajet o kamenovanju. Potom je Allahov poslanik a.s.v. naredio pa su kamenovanje. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu je rekao, bio sam od onih koji su ih kamenovali, vidio sam židova kako svojim tijelom štiti židov pod kamenje. Znači ovaj jedan hadis govori o tome da se ehlu kitabijama, kršćanima i židovima, da se njima sudi prema njihovom kitabu. Ako je li za taj propis, ako ima, jeli, ako za taj prijestup ima određena kazna, precizina. Sljedeći hadis govori o bičevanju robinje kada počini blud. Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da Allahov poslanik a.s.v. bio upitan o neudavanoj robinji kada počini blud. Rekao je, ako počini blud, bičujte je, pa ako to ponovi ili ponovno učini, bičujte je. Pa ako to opet učini, bičujte je, potom je prodajte, pa makar za 9 kola. Ibn Šihab je rekao, ne znam, poslije 3. ili 4. puta. Ovo je propis, znači, za robove, to vrijeme, to je bilo aktivno, jel? Njima je bilo propisano pola kazne u odnosu na slobodnog čovjeka, ili pola kazne slobodnog čovjeka. Za neudavane je bilo jeli, 50 bičeva, a za udavane ili ženjene, pošto se smrt, rekli smo, ne može poloviti, bilo isto propisano da se bičuju. Po određenoj kazni koju treba da izvrši vlasnik nad svojim robom, Ebu Abdurrahman radijallahu anhu je rekao, Alija radijallahu anhu je jednom održao hutbu i rekao, o ljudi, izvršavajte kazne određene za blud na svojim robovima, nad ženjenim i neženjenim. Neka robinja Allahovog poslanika a.s.v. je počinila blud pa mi je naredio da je bičuje, međutim bila se tek porodila pa sam se bojao da je ne ubijem ako je budem bičevao. To sam rekao poslaniku a.s.v. pa je rekao, dobro si se sjetio, u drugoj predaji se kaže, ostavi je dok ne ozdravi. I ovim smo završili ovim hadisom, jel, o robovima i robinjama, završili smo poglavlje o kazni za blud. Kao i kod drugih šerijetskih kazni za ova zlodjela, cilj je da se spriječi to zlo društvo. Jer jedini način, i to je najbolji način, to je propis koji je Allah Dželešanu propisao, jedini način da se blud suzbije u jednom društvu jeste sprovođenje rigoroznih kazni, odnosno onih kazni koje je propisao gospodar svjetova. Jer sve ostalo je blago i time se blud ne suzbija. Određeno je kazne za krađu, to je sljedeće poglavlje, krađa. Mi danas živimo u vremenu kada su mnogi grijesi, kao i blud, i drugi grijesi kada su raširili se u društvu, i isto tako i krađa je jedan od tih grijeha. Danas se na svakom koraku krade.
Moramo razlučiti, ovdje vidjet ćemo jeli, da postoji razlika između prevare i otimačine i krađe. Jer nije isto prevara, kad nekog prevarite pa mu uzmijete i metak na pijaci, podvalite, krivo laganje itd. Ima otimačina, kada otimate nekakvim krivim zakonima ili otmete nekome, kao što je nedavno jel, bilo to je neki lopov ovdje otrgnuo ženu ogrlicu i ukrao zlatnu ogrlicu. Imate krađu. Šta je to krađa? Znači, krađa je u stvari bespravno, znači bigajr al-haq, i kriomice uzimanje tuđeg imetka. Kad uzimate kriomice tuđi imetak koji je čuvan, bilo da je to u kući, u nekoj prostoriji zatvorenoj, u autu, u džepu, ili ono što se računa da se čuva, jel, na mjestima koja se računaju da su to mjesta koja čuvaju imetak. Prvi hadis koji govori o krađi jeste, a prije toga prvi hadis znači je za koju ukradenu vrijednost se primjenjuje kazna odsjecanja ruke. Jer ne primjenjuje se šerijetska kazna za svaku vrijednost koja se ukrade. I zato Aisha radijallahu anha prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Ruka se odsjeca za ukradenu stvar u vrijednosti četvrtine zlatnika i više." Sljedeći hadis jel govori o istoj temi, pa kaže o odsjecanju ruke za ukradenu vrijednost od 3 srebrenjaka. Ibn Omer radijallahu anhu prenosi da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam odsjekao ruku kradljivcu koji je ukrao štit čija vrijednost je bila 3 srebrenjaka. I treći hadis govori jeli, o istoj stvari, odsjecanje ruke za ukradeno jaje. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Allah je prokleo kradljivca koji ukrade jedno jaje pa mu se zbog toga odsjeće ruka i ono koji ukrade uže pa mu se zbog njega odsjeće ruka." Ova dva prva hadisa govori jeli, o nisabu, to je nisab, odnosno određena vrijednost, ukradena vrijednost, zbog koje se odsjeca ruka. Prije toga, ili prije nego što krenemo tumačiti ove hadise, samo ću da naglasim da je krađa po islamu jedan od najvećih grijeha za koji je propisana kazna, oštra kazna na ovome svijetu. A to je odsjecanje ruke, odnosno šake. Što opet bi ti zapadnjaci rekli kako su to rigorozne kazne u islamu, gdje će se odsjeći šaka i tako dalje. I zato je kriminal i krađa i druga zla, zato su raširena u zapadnim društvima puno više nego u islamskim zemljama. O odsjecanju ruke u ovom propisu govori Kur'an sam. Jer zato uzvišen Allah Dželešanu kaže: "Kradljivcu i kradljivci odsjecite ruke njihove, neka im to bude kazna za ono što su učinili, opomena od Allaha, Allah je silan i mudar." Zašto je propisana ovako rigorozna kazna za kradljivce? Zbog toga što oni jeli, bespravno napadaju tuđi imetak. A tuđi imetak, odnosno imetak u islamu, zaštita imetka je jedna od univerzalnih vrijednosti u islamu. Zaštita, rekli smo, vjere, zaštita časti, imetka, zaštita porijekla. Jel, to su univerzalne vrijednosti života. Jel? To su univerzalne vrijednosti koje islam štiti. I svako onaj ko nasrne ili nasrće nove vrijednosti, rigorozno se kažnjava na ovom svijetu. Zato je islam propisao žestoke kazne za sve ovdje, tako isto je za blud. Jer time se grožava, odnosno nasrće na ljudsko porijeklo, na ljudsku čast. I čast ljudska jeli, spada među te vrijednosti. E to je razlog. Uzvišen Allah hoće da zaštiti naše imetke. Jer to je zaista zločin. Kada čovjek, recimo, radite dugo vremena da bi nešto postigli, to ostvarite i neko dođe u kradu. To je očaj za insana. Posebno ako se radi o nekoj većoj vrijednosti.
kao što je aktivno sada, obijaju stanove, kradu, sve što je vrijedno, novac, zlato i tako dalje. I nedavno je bilo, jel, poznato je vjerovatno ovi nasilnici, mada to nije krađa, to je nasilje, to je nešto drugo, to su razbojnici koji su napali, odnosno ušli u stan doktora Šefika Kurdića i tražili zlato i ostavili vrijednosti, pištoljima i tako dalje. Za njih je druga kazna, o njoj ćemo kasnije govoriti, to su razbojnici, napasnici. I to je, kažem, jedini način da se sačuva ljudski imetak. Da se ta kazna sprovodi u mnogim društvima, bilo bi puno manje krađe. I to bi se, to zlo bi se sigurno smanjilo. Sad zamislite osjećanje sana, koji recimo sakuplja novac godinama, bilo je takvi slučajeva, ukrali hađinci, u stvari hađi nekom novac, zakupljao za hađ i sakuplio novac, te godine trebao na hađu, ušli mu u kuću, ukrali pare. Znam se, to je zločin, to je zločin. Ili čovjek sakuplja godinama za auto, da kupi onako auto solidno, lijepo, pa ne mora tu biti ni skupo auto, par hiljada maraka. Auto kao prevozno sredstvo, kao jedna od blagodati dunjalučki, prevozno sredstvo. I dođe i nađu se, jel, ti mangupi kriminalci ukradu auto i prodaju ga za sitne pare negdje tamo, drugi kriminalci. Takvim ljudima se ne može drugačije stati u kraj osim s provođenjem Allahovih propisa i kazni. Zato kaže poslanik alejhiselam, Allah je prokleo kradljivca koji ukrade jaje pa mu bude zbog toga odsečena ruka. To ćemo objasniti ovaj hadis, značenje ovog hadisa. Kako se dokazuje krađa? Krađa se dokazuje priznanjem. Čovjek kad ukrade, treba da prizna dva puta da je ukrao i onda će na njim sprovesti kazne. I ako porekne nakon toga, ako kradljivac porekne, neće mu se osjeći ruka, nego će samo nadoknaditi ukradenu stvar, odnosno njenu vrijednost. Daće vrijednost te ukradene stvari, jer on ne gine u tom kraju. Ili dovođenjem dva svjedoka. Ako dvojica posvjedoče da je određena osoba nešto ukrala, da su je vidjeli kada, kako, odakle je ukrala, sve detalje, vrlo je bitno. Jer ne smatra se krađom ako uzmemo nešto što nije čuvano, nije to krađa. Neko ostavi pored puta nešto, neko to uzme, u stvari ukrade, a zbog te krađe se ne odsjeca ruka. Uvjet je da ukrade nešto što je čuvano. Recimo u kući, u autu zakućano, u magazinu, u štali, u džepu, jer sve to čuva. Ako čovjek ostavi zaboravi novčanik negdje i neko vidi, pokupi se, to nije krađa. Čak i ako se uhvati taj, on se može kazniti na drugi način. A zbog te krađe neće mu se osjeći ruka. E sad uvjeti za izvršenje. Međutim, prije toga objasnit ćemo ova dva hadisa. U ova dva hadisa spominje se taj nisam. Ne osjeća se ruka za svaku ukradenu stvar. Nisab je četvrtina zlatnika ili tri srebrenjaka i to je stav džumhura ili većine islamskih učenjaka. U današnje vrijeme, otprilike kod nas je to, kad se ovo procijeni, odnosno gledajući na našu valutu, otprilike iziđe oko nešto manje od 30 banaka. Zašto se odsjeca ruka? Dobro. A treći ovaj hadis govori da je Allah prokleo kradljivca koji krade jedno jaje. Jaje ne vrijedi 30 maraka. Ovaj hadis ne govori da se treba osjeći ruka kradljivca koji krade jaje, nego je poslanik alejhiselam htio ukazati šta čovjek sebi dozvoli da zbog neke malo vrijednije, beznačajne stvari, koja je beznačajna kao jedno jaje, da dozvoli sebi da mu se odsjeće ruka. Ili zbog nekog užeta. Tu je poslanik alejhiselam kazati kako ljudi zbog te neke sitne krađe dovode sebe u situaciju da izgubi ruku, da im se odsjeće ruke, sam sebe ponižavaju. Allahovo prokletstvo znači da je udaljen od Allahove milosti. Onaj koga Allah prokuni ili proklijete, on je udaljen od Allahove milosti.
E sada vidimo koji su uvjeti izvršenja kazne. Kao i kod bluda, jel, i bićeva i kamenovanja, rekli smo, prije svega mora biti punoljetan. Mora biti punoljetan, šerijetski punoljetan, jer nad maloljetnikom ne sprovodi se kazna. Prvo, da kradljivac, drugo, da kradljivac nije otac vlasnika, recimo, ili njegovo dijete, muž ili žena, što znači da ako otac ukrade od sina, ne osjeća mu se ruka, jer sin od oca, ili muž od žene, žena od muža, jel? Jer svako od njih ima pravo na imetak drugog, ima određeno pravo, pa to je ta šubha zbog koje se ne sprovodi kazna. Što ne znači da se ne može kazniti na drugi način, zatvorom, bičevanjem, nekim ili drugom kaznom. Ali se ne sprovodi ova širijetska kazna, ova precizno određena. Da kradljivac ni na koji način ne polaže pravo na ukradenu ili na ukradeni imetak. To je da ne postoji nikakva mogućnost da bi ukradeni imetak mogao biti, pa makar teoretski, jeli njegov, recimo, ako neko ukrade zalog svoj, založio, ima dug, pa ostavio zalog od nekog drugog i ukrade mu taj zalog. Zbog toga se ne osjeća dug. Jer taj imetak u stvari nije onog čovjeka, to je samo zalog, on nije postao njegov vlasnik. Ili recimo nenaplaćena plaća, nešto smo zaradili kod drugog, čovjeka je nikad naplatiti i mi ga imamo ukrasti. Zbog toga se ne osjeća ruka, ali taj čin nije dozvoljen. Nije dozvoljeno ukrasti čovjek. On nam je dužan, imamo zakonske načine da dođemo do svoga haka. Nije nam isplatio jednu platu, dvije ili deset. Ili smo mu radili nešto pa nam nije platio, nikad nam platio. Ne smijemo ukrasti od njega. Ali ako bi ukrali, onda ne osjeća se ukrat u tog čina. Da je ukradena stvar halal za upotrebu, što znači ako kradljivac ukrade haram, recimo vino, alkohol, ili nešto drugo, da mu se ne osjeća ruka zbog harama. Ukrao haram. Čak kad islamski učenjaci i muzičke instrumente pokrade, ne osjeća mu se ruka zbog toga. Jer ukradena stvar ili imetak mora biti halal. I da njena vrijednost prelazi četvrtinu dirhema, to je da ima nisab. Ako se ukrao nešto manje vrijedno, to jeste krađa, ali zbog toga se ne osjeća ruka. Može se kazniti zatvorom ili bičevanjem. Da je ukradena stvar bila na odgovarajućem mjestu za čuvanje, i to je uvjet. Na odgovarajućem mjestu za čuvanje, kao što je kuća, garaža, dućan, nešto što se smatra da je to čuvanje. Zaključano nešto, privezano, zavezano, jel? Ako ostavimo recimo auto odključano na parkingu, ili otvorena vrata, ili otručan, neko uđe i upali, ključ ostavi, upali i odvuče ga. To jeste krađa, ali od toga se nosi ruka, jer to nije čuvano. Ako smo ga zaključali, uzeli ključ, to je već čuvano. Ja. Ne mora imati određeni druge sigurnosne mehanizme. To je već za veće glupove. Da i metak nije uzet na očevid pred očima vlasnika. Znači, ako nam neko uzme metak, mi vidimo. To je otimačina i on pobjegne. Bez obzira bilo to silom ili bez sile, bez upotrebe sile. To jeste krađa, to je otimačina, ali zato se ne osjeća ruka. A šta je sad kradljivac? Kradljivac je dužan kada se dokaže krađa. Prvo da vrati vlasnik ukradeni imetak. Kod toga postoji razilaženje među islamskim učenjacima. Jedni smatraju pa da je dovoljno da se izvrši kazna, da ne mora vratiti, međutim, veći dio smatra da treba vratiti ukradeni imetak koji je kod njega. Ukrao auto, vrati ga. Ukrao mu kravu, vrati je. Ako nije kod njega taj imetak, ako on prodao nekom i tako dalje, ne zna gdje, mora nadoknati njenu vrijednost. A nakon toga mu se treba izvršiti nad njim kazna. Jer je, prvo je hak ljudski, znači vrati hak ovom čovjeku njegov, a drugo je hak prema Allahu, jer je prekršio Allahu propis ili Allahu granicu. Zato se sprovodi kazna. Da nema Allahu hak i ljudski hak, onda je bilo dovoljno vrati čovjeku njegov i gotovo. Međutim, on je prekršio Allahu hak. Ajet je prekršio. I zato se sprovodi kazna kao
je li odgojna mjera za njega. I kazna na ovom svijetu je odgojna mjera za njega, to više ne radi. Jedan od uvjeta sprovođenja kazne je da vlasnik ukradenog imetka potražuje svoj imetak. Jer ako ona ne potražuje, ne traži, nije podnio tužbu, jel? Nije se žalio nadležnim, jel, sudijama, kadijama, onda se to smatra da je to halalio i da je prešao preko toga, i onda se kradljivcu, pa čak ako se zna ko je nosioca, ne sprovodi se kazna. Znači, kada se ispune svi ovi uvjeti i kada, jel, kada se eliminišu sve prepreke, onda se odsjeca desna šaka. Tako je propisano, znači desna šaka, ne ruka. Neki smatruje, kao što da hirije, drugi da se odsjeca ruke skroz do ramena, međutim, to je mišljenje neprihvatljivo. Na osnovu prakse poslanika, da je sila tosna i drugih, jer kasnije halifa, ruka se odsjeca do šaki, desna šaka. Ako se vrati krađom, da se odsjeca lijeva, jeli, lijevo stopalo, ako se opet vrati treći put, onda lijeva šaka, i ako se vrati četvrti put, onda jeli, desno stopalo. Pa da tu ima razilaženje među islamskim učenjacima, neki kažu da se samo dva puta odsjeca dio tijela, desna šaka i lijevo stopalo. Poslije toga da slijedi druge kazne, kao što je bičevanje, zatvor i tako dalje. Međutim, rijetki slučaj u historiji islama da je, jeli, ovaj, da je se desilo da nakon prve krađe da se čovjek ponovo vraća i da mu se odsjeca druga ruka ili noga. I ovog mišljenja je džumhur islamskih učenjaka. Zabranjeno je zauzimati se za neizvršenje određenih šerijetskih kazni. A Aisha radijallahu anha, poslaniku alejhiselam supruga, prenosi da je Kurejšević zabrinuo problem jedne mahzumijke koja je ukrala nešto za vrijeme poslanika alejhiselam na dan osvojenja Mekke. Pitali su ko će se za nju zauzeti kod Allahovog poslanika alejhiselam. Rekli su to bi smio samo Usame ibn Zejd, miljenik Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dovedena je bila kod Allahovog poslanika, pa se za nju zauzeo Usame ibn Zejd. Kada je to čuo Allahovog poslanika alejhiselam, promijenila mu se boja lica, razljutio se. Potom je rekao, zar se zauzimaš za neizvršenje jedne od Allahovih određenih kazni? Usame mu je rekao, zatraži za mene oprost Allahovog poslanika. Ljudi iz dobre namjere, jel, htio da se zauzmu, međutim, pogriješili su. Jer kada se utvrdi krađa, odnosno grije, i kada tu dođe do imama, do vladara, onda je stvar završena, gotovo, ne može se više zauzimati. Znači, kada je došlo predvečerje, Allahov poslanik alejhiselam je ustao, održao govor, zahvalio Allahu kako mu je dolikuje, a potom rekao, a zatim oni koji su bili prije vas propali su zbog toga što su, kada bi od njih ukrao neki plemić, znači ugledan čovjek, oni bi ga ostavljali, ne bi sprovodili kaznu nad njim. Ne bi sprovodili kaznu. Kada bi od njih ukrao neki vjernik, izvršili bi nad njim kaznu. To je kod danas, jel, u našim društvima, uglavnom. Danas je tako, samo kažnjavaju običan svijet. Običnu radu, jel, da kažem, običan svijet, dok oni velikodostojnici, moćnici, oni to riješi. Ako dođe do suda, on to riješi tamo, to neko skloni ljudi. Uopće ne budu kažnjeni. I to je ono što je propastilo narode prije. Tako me onoga čuje ruci moj život, kada bi Fatima, Muhammedova kćerka, ukrala, ja bih odsjekao. Ovo je, jeli, poslaniku, ali sada to sam izjava koju treba zapisati zlatnim slovima, jeli, govori o pravilnosti islama, prije svega o pravilnosti poslanika, ali sada to sam, zatim pravilnosti islama i islamskih vladara koji su kasnije slijedili takvu praksu. Bez obzira ko je tvoj sin, čerka, sprovedi kaznu. Jer ako se ne sprovodi kazna zbog toga što je neko ugledan ili sin ugledan, onda je to nepravda, zulum, nered. A to donosi samo propast. Potom je naredio da se žene koja je ukrala odsječe ruka, a Aisha je rekla, poslije se iskreno pokajala i udala se. Nakon toga bi mi dolazila, pa bi ja prenosila njene potrebe Allahovom poslaniku alejhiselam. Ovim smo, jel, završili poglavlje odredbe o krađi, odnosno kazna
određenoj kazni za krađu. S tim da se da još ovaj bitno spomenuti tu da određenim okolnostima ne sprovode se kazne. Recimo ako neko bio u nuždi i nužda ga natjerala da ukrade, recimo u vrijeme velike gladi, čovjek ugrožio, nema šta da jede i ukrade zbog toga što nema šta da jede i ona njegova porodica. Nad njim se ne sprovodi kazna, iako je to zabranjeno. Kao što Omer radijallahu anhu nije sprovodio kaznu za odsjecanje ruke u vrijeme velike gladi koja je bila njegov dob. Recimo, može čovjek biti prinuđen da uri, da ukrade nešto. A šta je darura? Darura znači kad je ugrožen recimo život ljudski i on prinuđen da bi spasio svoj život mora ukrasti. U tom slučaju njemu se ne odsjeca ruka, nego može da bude kažnjen na neki drugi blaži način. Sljedeće što slijedi jeste kazna za pijenje ili konzumiranje alkohola. O tome ćemo pogledati govoriti sljedeći put. Ovim bi završili. قل قولي هذا نستقبل عليكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم